se bavimo nečim što je vrlo jasno definisano. Danas želim da pričam o politikama koje Bosna i Hercegovina treba i mora da kreira i prema na kraju krajeva ciljima koje želimo postići. Mi smo danas odlučili da se uopšte ne bavimo temom poljoprivredne proizvodnje i poljoprivrede u Bosni i Hercegovini na način kako se to prezentira u javnosti posljednjih godina, nego upravo tako sa aspekta važnosti poljoprivredne proizvodnje u Bosni i Hercegovini. Mi smo svjedoci ogromnih klimatskih promjena, problema sa podrškom poljoprivrednim proizvođačima, problema sa budžetima institucija, budžetima države, ali i ogromnim nedostacima naše države kada je u pitanju legislativa i priprema za predpristupnu pomoć fondovima Evropske unije. Iz tog aspekta današnju sjednicu želimo iskoristiti kao sjednicu koja će podići svijest o neophodnosti da na ovu temu pričamo otvoreno i sa aspekta šta je to šta institucije, s jedne strane poslanici koji predstavljaju komisiju, s druge strane asocijacija poljoprivrednih proizvođača Bosne i Hercegovine, neko ko koristi benefite i koji proizvode hranu, ali s treće strane institucije Bosne i Hercegovine koje su nadležne da donose određena zakonska rješenja i na kraju krajeva prave politike koje će biti preduslov za bolju poziciju poljoprivredne proizvodnje u Bosni i Hercegovini. Mislim da nekako ne dajemo dovoljno pažnje ovom zaista važnom pitanju, jer ne zaboravimo da 65% hrane Bosne i Hercegovina uvozi, a milioni hektara ostaju neobrađeni u našoj državi. Nadamo se da će danas posle ove tematske sjednice institucije Bosne i Hercegovine pokušati iznaći moduse u zaštiti domaće proizvodnje. Bez obzira koliko entiteti izvadili novca za potpore, ukoliko ne zaštitimo domaću proizvodnju, to nema nikakva efekta.